Dobro večer, poštovani gledalci, pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Zaokružujemo još jednu radnu nedelju. Pred nama je vikend, nekima počeo, nekima još nije, neki još rade, nekima će biti i radni vikend, ali u svakom slučaju mi smo tu da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima, da pomno pratimo sva dešavanja na teritoriji Pirota i u današnjoj hronici presek ovog februarskog dana. Pričat ćemo o javnom preduzeću Gradska toplana, o investicionim ulaganjima toplana u 2023. Jedna od najznačajnijih aktivnosti bit će proširenje magistralnog toplovoda u naselju ATP, ali to nije sve. Između ostalog, radit će se i na pripremi projektne dokumentacije za javno-privatno partnerstvo, posle čega će toplana moći da koristi još jedan energent, a to je biomasa. Između ostalog, aktuelan je i još jedan javni oglas o obnovi katastra nepokretnosti za katastarsku opštinu Izvor. Objavljivali smo ovu informaciju. Proces komasacije je dugo trajao, međutim nije sve završeno. Ono što je bitno da je u toku uvida u komasacioni premer za ovu katastarsku opštinu i on traje od marta do maja. O ovoj temi smo razgovarali sa nadležnima upravo iz odeljenja koje se bave katastrom nepokretnosti. Tu su javni pozivi poslodavcima za obuke na radnom mestu, još jedan interesantan javni poziv za stručnu praksu, nešto što tradicionalno grad objavljuje u ovo vreme, a ono o čemu ćemo detaljnije govoriti također u emisiji jeste rad srednje stručne škole, potpuno opravdano, zato što rade i po dualnom modelu obrazovanja, realizuju neke zanimljive projekte. U ovoj temi kolega Denis Ranđelović razgovarao je sa direktorkom škole. Ono što nas očekuje već od narednog petka je još jedna velika manifestacija posle sajma Pirotske peglane. Tradicionalno nam idu i dani knjige od 10. do 17. februara u Pirotu. U Halikej održavat će se ovoga puta 24. salon knjige i grafike. Danas je tim povodom održane konferencije za medije. Tako da, kao što rekao, imate uvek mnogo razloga da ostanete uz televiziju Pirot u vreme kada realizujemo Hroniku okruga na dlanu. Proširenje magistralnog toplovoda u naselju ATP. Uvid u komasacioni premer za katastarsku opštinu Izvor od marta do maja. Salon knjige i grafike od 10. do 17. februara. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Na početku Hronike govorimo o radu javnih preduzeća, tačnije u ovom slučaju o radu javnog preduzeća Gradska toplana. Jedna od najznačajnijih investicija koje očekuje toplanu u ovoj godini je proširenje magistralnog toplovoda u naselju ATP. Toplani predstoji priprema projektne dokumentacije za javno-privatno partnerstvo, posle kog toplana praktično u svoj rad uvodi još jedan energent, a to je biomasa. Javno preduzeće Gradska toplana pripremilo je izuzetno ambiciozan plan za 2023. godinu u oblasti investicija. U ovom trenutku najveću pažnju poklanja i uspešnom završetku aktuelne grejne sezone, ali već pripremaju dokumentaciju za realizaciju planiranih projekata. Prioritet će u ovoj godini biti proširenje kapaciteta toplovoda u naselju ATP, ali ih čeka još nekoliko važnih poslova. Ono što smo mi planirali, to je povećanje kapaciteta magistralnog toplovoda u naselju ATP. Vidjet ćemo koliko ćemo biti spremni da uložimo u neke podstanice, jer postoje podstanice u gradu koje treba pripremiti što se tiče automatike i elektronike za projekat koji nas očekuje, a to je biomasa i za 24-časovno grejanje koje u tom slučaju prelazimo u taj režim. Nastavit ćemo sa završetkom, ako smognemo snage, sa završetkom, odnosno finiširanjem
testiranjem tog uključivanja podstanica u SCADA sistem, da taj jedan ceo sistem zaokružimo na zadovoljstvo i svih nas i u toplani i u korisnicima, da će nam reakcija biti mnogo brža, ali eto, prioritet je povećanje od tog magistralnog toplovoda u naselju ATP, gde očekujemo i završetak ovog sajamskog prostora u bivšoj zelenoj pijaci, i to je značajno povećanje kapaciteta i mi ćemo morati da imamo tu neku intervenciju kako bi obezbedili adekvatno grejanje. U toplani su već pripremili predlog projekta za prelazak na biomasu. Završili smo predlog projekta koji je kod naših konsultanata iz Kancelarije za javno ulaganje na proveru i ja očekujem vrlo brzo da taj predlog projekta predamo Komisiji za javno-privatno partnerstvo i da polako krećemo u realizaciju tog veoma značajnog projekta za toplanu i za grad. Radit ćemo kotlarnicu 6 megavata u sklopu tog javno-privatnog partnerstva, već smo definisali ono što je dobro za grad, za toplanu, definisali smo lokaciju gde će to biti i sve ono što zahteva taj predlog projekta. Kako Ćirić ističe, u ovom trenutku nemoguće reći kolika je vrednost ove investicije. Više detalja će se znati kada predlog projekta prođe kontrolu Komisije za javno-privatno partnerstvo, odnosno kada bude raspisan konkurs za javnu nabavku za ovaj projekat. Proces komasacije u katastarskoj opštini Izvor je dugo trajao. U osvrtu na taj posao je rad komisije, ali i žalbe meštana, a posao se polako privodi kraju. Naime, iz odeljenja katastra objavljen je javni poziv o obnovi katastra nepokretnosti za ovu teritoriju, a meštani Izvora moći će uvid da obave od marta do maja. Procesom komasacije u Izvoru bila je obuhvaćena površina od 289 hektara. U toku su poslednje pripreme za izlaganje na uvid komasacionog premera. To znači da su svi vlasnici upisani i eventualne ove promene koje su tokom vremena nastale u pogledu vlasništva, promene kulture, izgradnje, eventualnih tereta ili nekih nepravilnosti koje smo uočili u toku priprema, smo uglavnom otklonili. Tu je bilo negde oko 143 promena. Promene su uglavnom tipa nasleđa, nekoliko prometa i nekoliko tereta ima, kao što su ugovori o doživotnom ili službenost prolaza ili tako nešto. Ukupno je za sada 717 privremenih listova nepokretnosti, od kojih je 6 novoformiranih. Javni oglas o obnovi katastra nepokretnosti za ovu teritoriju objavljen je 1. februara, a izlaganje, odnosno uvid, biće od 1. marta do kraja maja. Za vlasnike nepokretnosti na teritoriji obuhvaćene komasacijom to znači da mogu sve eventualne promene u pogledu vlasništva, promena kulture, izgradnje da prijave, sve nepravilnosti koje uoče da prijave, tako da mi to otklanjamo do 31. maja. To mogu da učine u prostorijama službe za katastar Pirot i eventualno mogu da ponesu sva dokumenta kojim bi potvrdili svoje tvrdnje, sve što svaki predmet na koji se ne izjavi primedba, žalba ili tako nešto, smatrat ćemo da je definitivan i da je u redu. Svaki učesnik komasacije u toku izlaganja dobit će zapisnik sa izlaganja i privremeni list u koji će izvršiti uvid i iskazati svoje zadovoljstvo, odnosno nezadovoljstvo ako je neispravno. Dosadašnje žalbe građana na ovu komasaciju koje se odnose na rešenja Gradske komisije za komasaciju upućene su u Ministarstvo poljoprivrede koje je drugostepeni organ u ovom procesu. Trenutni rezultat tih žalbi je pokretanje jednog upravnog spora, kaže Golubović. Komasacija je rađena u sklopu projekta Unapređenje upravljanja zemljištem na lokalnom nivou koji je realizovan uz podršku Evropske unije, GIZ-a i Ministarstva poljoprivrede.
U ovom trenutku aktuelna su dva javna poziva. U okviru projekta Pružimo ruku teže zapošljivim licima koji grad realizuje u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, raspisan je javni poziv za poslodavce koji su u potrazi za kvalifikovanom radnom snagom za potrebe novog zapošljavanja. Programom su predviđene obuke u trajanju od 2 meseca za nezaposlene, nezaposlena teže zapošljiva lica direktno u kompanijama i pod nadzorom iskusnih mentora. Za polaznike i mentore obezbeđena je novčana naknada. Na javni uvid mogu da se jave poslodavci iz svih sektora najkasnije do 6. februara. Dodatne informacije zainteresovani mogu da dobiju u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj ili na sajtu grada Pirota. Na istom mestu mogu da se pronađu i informacije koje su vezane za javni poziv za program stručne prakse. Naime, grad Pirot u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje objavljuje javni poziv za program stručne prakse. Za realizaciju programa predviđeno je 8 miliona dinara iz budžeta. Biće angažovano 29 volontera pripravnika, od kojih 20 sa visokom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Na javni poziv mogu da se jave poslodavci iz svih sektora, ukoliko ispunjavaju uslove najkasnije do 20. februara. Ovaj javni poziv je u skladu sa lokalnim akcionim planom zapošljavanja grada, kao što sam već napomenula, na sajtu grada, u filijali nacionalne službe, ali i u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj mogu se dobiti sve neophodne informacije vezane za ovaj javni poziv. U narednim minutima govorimo o zdravstvu, tačnije o obeležavanju Svetskog dana borbe protiv raka. Danas se obeležava upravo Svetski dan borbe protiv raka, a Svetska zdravstvena organizacija sa Međunarodnim udruženjem za borbu protiv raka za glavni cilj obeležavanja ovog dana ističe smanjenje nejednakosti u pristupu preventivnim uslugama, dijagnostici, lečenju i nezi obolelih. Zdravi stilovi života i redovni pregledi u velikoj meri mogu da smanje ili spreče povećanje broja obolelih u čak 90% slučajeva, karcinom ih izlečiv ukoliko se otkrije u ranoj fazi. Centar za prevenciju Doma zdravlja Svetski dan borbe protiv raka obeležava prikazom izložbe u ambulanti Pazar i podelom edukativnog materijala. A naredne minute hronike posvećujemo školstvu, posvećujemo ovoga puta srednjoj stručnoj školi koja je učesnik nekoliko međunarodnih projekata. Inače, u ovoj školi ove školske godine obrazuje se oko 130 đaka na 3 obrazovna profila. Škola nastavlja i sa realizacijom dualnog obrazovanja, nastavljaju i sa realizacijom međunarodnih projekata. O ovoj temi kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je sa direktorkom škole Marijom Ćirić. Nastavljaju se projekti koje realizuje srednja stručna škola, neki tek treba da počnu da se realizuju, dobili su u školi i neke nagrade nedavno i o svemu tome u narednim minutima razgovaram sa direktorkom Marijom Ćirić. Direktorka, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Ono što je najsvežije, ajde da tako kažemo, jeste potpisivanje ugovora za nastavak saradnje u sklopu programa Super škole sa Regionalnom kancelarijom za saradnju mladih na Zapadnom Balkanu. Šta je tema ovog nastavka projekta, da tako kažemo? Ja imam čast, a i veliko zadovoljstvo da mogu da kažem da smo mi po drugi put izabrani za projekat Super škole. To je regionalni projekat koji sprovodi Kancelarija za saradnju mladih na Zapadnom Balkanu i uključene su sve države bivše SFRJ i Albanije. Pored toga, samo da podsjetim, u prvom ciklusu smo imali razmenu sa gimnazijom iz Severne Makedonije, to je škola Metodi Mitevski Brico iz Delčeva. Imali smo izuzetnu saradnju, u pitanju su bile 2 učeničke razmene. U aprilu mesecu naših 10 učenika i 2 nastavnika su išli u posetu Makedoniji, a onda sredinom maja njihova škola, odnosno učenici sa 2 koordinatorke su došli kod nas. I to je bila prilika i za razmenu iskustava i da se vidi kako se odvija nastava u 2 škole. E, šta će se raditi sada u nastavku ovog projekta? Sam projekat je malo specifičan. Nije to klasična razmena sa učenicima gde oni prisustvuju časovima,
kao što smo imali neke druge saradnje, primer radi sa školom, gimnazijom iz Sofije. Ovo je malo drugačija razmena, teme su pomirenje u regionu, interkulturalni dijalog, suočavanje sa prošlošću i prevazilaženje tih nekih barijera koje postoje, znamo kroz istoriju šta se sve dešavalo, a glavna dobit za svu decu je druženje. Oni su prisustvovali raznim radionicama, mi smo imali i stručnjaka sa strane koja je vodila sve te radionice vezane za, kako ih mi zovemo, Rajko teme. Nakon toga, skoro svako popodne imali smo razgledanje grada, razgledanje okoline, posete istorijskim spomenicima i mogu reći da je taj projekat na našu školu i na naše učenike imao veliki uticaj. Mi smo mogli da vidimo koliko su deca slobodnija, samouverenija nakon obe razmene, njihov nastup se poboljšao, malo smo razbili te neke stereotipe i neke barijere koje već postoje kod njih. Da li to sada vodi ka jednom dugoročnom partnerstvu sa ovom školom iz susedne Severne Makedonije? Da, mi smo u ovom drugom pozivu za drugi ciklus rešili da nastavimo saradnju sa istom školom. Postojale su dve mogućnosti, da tražimo novog partnera iz neke druge države ili iz Severne Makedonije, međutim, nama su utisci toliko pozitivni, toliko dobri, da smo mi rešili da nastavimo sa istom školom i eto, u sredu sam išla u Beograd na potpisivanje tog dugoročnog partnerstva sa istom školom. Dakle, to će se nastaviti za koliko još godina, ima li ograničenja? Pa znate kako, sam projekat traje 3 godine, odnosno 3 ciklusa su isplanirana što se tiče finansiranja, ali ako se završi ovaj projekat pokušat ćemo da nađemo neke druge izvore finansiranja da bismo sa istom školom nastavili tu saradnju. Da, svakako ostaju u kontakti pre svega kod učenika, ali i kod vas zaposlenih u školama. U toku je realizacija još jednog projekta, ali u sklopu programa Erasmus Plus, šta je ono što predstoji u sklopu tog projekta? Da, mi smo partneri na jednom velikom K2 Erasmus Plus projektu, nosilac projekta je jedna organizacija iz Holandije, a učesnice su iz Severne Makedonije, Srbije, Bugarske, Rumunije, Litvanije, Gruzije, Holandije, Poljske, Grčke, verovatno sam neku državu i zaboravila, ali to je jedan projekat koji je dobio akreditaciju i koji će se u narednih 6 godina realizovati. Prvi deo projekta je bio trening za nas nastavnike, tako da smo koleginica Nataša Aleksić, profesorka engleskog jezika, i moja malenkost išle na trening u Holandiju, to je bilo sredinom novembra. Ono što nas očekuje krajem februara jeste odlazak naših 5 učenika na učeničku razmenu i to će se realizovati u Severnoj Makedoniji. Cilj ovog projekta je osnaživanje učenika koji se obrazuju po individualnom obrazovnom planu. Da malo njih nekako uključimo u aktivnosti, jer generalno projekti do sada, ne pričam samo o našoj školi, uglavnom su bili usmereni na one najbolje učenike. E sad, mi smo pokušali da nekako uključimo i ove druge učenike koji onako ne bi imali prilike da vide nešto novo, da malo više putuju, da se upoznaju sa vršnjacima iz drugih zemalja. Tako da mislim da će ovo za njih biti i te kako važno. Da, nastavlja se i dualno obrazovanje u vašoj školi na jednom od obrazovnih profila? Da, na 4-godišnjem profilu tehničar za polimere za narednu školsku godinu upisujemo 30 učenika, od toga 10 učenika koji se školuju po dualnom obrazovanju. Šta to znači? To znači da će oni praktičnu nastavu realizovati u pogonima i radionicama kompanije Tigar Tires. Kakve su dosadašnje iskustva? Dosadašnje iskustva su odlična. I što se naših učenika tiče, oni toliko imaju dobre iskustva, toliko su naučili da bi mi bez tog dualnog obrazovanja i kompanije Tigar Tires, koja onako pomaže zaista i školi i samom profilu, da raste i da se razvija, oni ne bi imali prilike da vide najnovije tehnologije. Druga dobra stvar je da se tu uči etika na radnom mestu, ponašanje na radnom mestu, što i te kako za buduće svršene srednjoškolce sa smera tehničar za polimere bitno zbog tržišta rada. Da.
Pominjemo sada učenike, oni dakle imaju priliku neki od njih da vide i kako se radi u kompanijama i šta ih sutra očekuje kada se zaposle. A i rekli ste, kompanija Tiger Tires je među onima koji pomažu u školu. Prošle godine ste nabavili dosta računara. Šta je nešto od poslednjih radova u školi što bi mogli da izdvojite? Pa evo, zahvalila bi se prvoj kompaniji Tiger Tires koja zaista izlazi u susret našim zahtevima i molbama, kao i lokalnoj samoupravi, pošto je u toku i radi se na štednji električne energije, znamo kakva je situacija u Evropi i u svetu, aktuelna tema uvek. Mi smo u toku zimskog raspusta promenili osvetljenje, u svim učionicama je zamenjene su stare neonke, koje em su bile stare, neefikasne, neštedljive, zamenili smo LED panelima, tako da sa jedne strane je energetska efikasnost, a sa druge strane svakako estetski mnogo lepše. To je korak energetskoj efikasnosti. E sada da govorimo o kvalitetu obrazovanja, o tome svedoče i nedavne svetosavske nagrade grada Pirota. Dve su za vašu školu, jedna lično za vas i jedna za dramsku sekciju. Čestitke na ovim priznanjima i koliko ona sada znače, što za vas lično, što za školu i dramsku sekciju. Hvala puno na čestitkama. Da, jako smo ponosni, prvenstveno i na dramsku sekciju koju vode koleginice Nataša Gligorijević i Mima Andrejev. Oni već dugo godina angažuju učenike u tim vannastavnim aktivnostima, to je dramska sekcija. Bez dramske sekcije nijedan dan škole ne može da prođe, svetosavske priredbe. Oni su učestvovali na nekim takmičenjima u nekom prethodnom periodu. Druga diploma je za mene, znamo da smo, do skoro sam bila nastavnik engleskog jezika, koordinisala više projekata, tu je usavršavanje u inostranstvu. Mi se trudimo da našim učenicima pružimo što kvalitetnije obrazovanje, da se usavršavamo kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu, kroz razne seminare, online webinare, da bismo podigli kvalitet obrazovanja. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i da kažemo samo za kraj, u školi je trenutno oko 130 učenika na tri obrazovna profila iz oblasti građevinarstva, hemije, nemetala, ali iz oblasti ličnih usluga. Prva generacija u klupama je budućih manikira i pedikira upravo od ove školske godine. Studio. Posle sajma Peglane polako se pripremamo za još jednu veliku manifestaciju posvećenu knjizi. Ono što nas sve očekuje jeste 24. salon knjige i grafike u Pirotu koji će se ovog puta održati od 10. do 17. februara u Hali Kej, a planirane su brojne promocije, druženja sa autorima. Ovoj temi danas su direktori Narodne biblioteke i Doma kulture govorili na konferenciji za medije. Posle dvogodišnjeg organizovanja salona knjige i grafike na gradskom trgu zbog epidemije koronavirusa, ove godine je ponovo u Hali Kej za ljubitelje knjiga najčitaniji naslovi. Salon će biti svečano otvoren 10. februara u 18 sati promocijom knjige Unutrašnje more autorke Danice Vukićević, ovogodišnje dobitnice Ninove nagrade. Tokom trajanja salona svakog dana biće organizovane promocije knjiga i druženje sa autorima i dečijim piscima. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da su posjetili sajmove knjiga u Novom Sadu i Beogradu i da će sajam u Pirotu biti u rangu velikih sajmova s obzirom na broj izlagača i autore koji su najavili svoj dolazak. Ove godine na salonu učestvuje 20 izdavača. Imamo promociju knjige Vlade Arsića, narednog dana Bojan Ljubenović, a onda ponedeljak i utorak su rezervisani za druženje sa decom, tako da će u ponedeljak će se družiti sa decom Dejan Aleksić, a utorak će biti Ljiljana Krstić. Za ponedeljak smo planirali i večernju promociju knjige, u pitanju je Zorica Hadžić koja je napisala 100 godina od rođenja Duška Radovića, monografiju. Gost će biti i sin Dušana Radovića, 100 godina od rođenja Voja Čolanovića, tu će biti Jelena Žurić, Nataša Milićević i naravno Vule Žurić. Zatim 15. imamo promociju knjige, učestvuju Milan Tripković i Marija Čanak. 16. imamo predstavljanje dela Brane Cvetkovića, gde će učestvovati Aleksandar Pečić i priređivač edicije Goran Stanković,
kao i Vuka Žurić, i 16. ćemo imati priču o promašenom vremenu, Vladimir Vučković je u pitanju, gde će učestvovati i Dejan Stojiljković i Aleksandar Jerkov. Ćirić najavljuje i dodelu sajamskih priznanja i nagrada učesnicima konkursa za najbolju kratku priču Pirota. Žiri će birati najbolje od 500 priča koliko je pristiglo na konkurs, dodaje Ćirić. Direktorka Narodne biblioteke Pirot Bojana Ćirić ističe da će posetioci salona imati priliku da vide najčitanije naslove i upoznaju brojne autore. Dodaje da će biblioteka na ovom salonu obnoviti svoj književni fond. Učlanićemo 414 prvaka svih pirotskih osnovnih škola. Na ovaj način mi želimo da približimo biblioteku deci i da predstavimo kao mesto za igru, učenje, susret i razmenu ideja i da od najranijeg uzrasta razvijemo ljubav prema knjizi. U okviru te akcije besplatno kolektivnog učlanjivanja prati svakako i druženje dece sa piscima za decu, tako da je prvo druženje zakazano za ponedeljak, 13. februar, kada će se sa prvacima družiti pisac za decu i odrasle Dejan Aleksić, koji je dobitnik nagrade Dušan Radović za najbolje delo u oblasti književnosti za decu. Druženje će biti u dva termina, znači dve škole, od 11 i 13 sati, i pored toga što je dobar pisac, Dejan Aleksić je dobar animator. Ćirićeva ističe da će tradicionalno na salonu biti organizovano besplatno učlanjenje prvaka u biblioteku, a da će biti i mnogo popusta na pojedinačne, porodične i karte za penzionere. Cene ulaznica na salonu nisu menjane. 30 dinara za decu, 50 za odrasle, a cena porodične ulaznice je 100 dinara. Svaka karta je u konkurenciji za nagrade, komplete knjiga. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati. Novine što će ove godine na salonu biti i mali izdavači iz Novog Sada. Salon knjige i grafike organizuje Dom kulture Pirot uz podršku Narodne biblioteke. Pokrovitelj je grad Pirot. I u ovoj hronici neće izostati sportske informacije. Počinjemo sa ženskom košarkom. Ovog vikenda počinje prolećni deo prvenstva prve regionalne lige grupa Jug za košarkašice. Na zahtjev pirotskih klubova Probaskete i Gimnazijalac Tigra odloženi su mečevi Probasket Bagdala i Gimnazijalac Tigar Probasket, pošto će u narednih 15 dana hala biti zauzeta zbog salona knjige i grafike. Ti mečevi bit će odigrani po završetku regularnog toka početkom marta. A na jučerašnjoj trci u snowboardu na Kopaoniku članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina osvojili su dve zlatne i jednu srebrnu medalju u slalomu. Mila Zdravković i Ilija Pešić su osvojili prva, a Dina Panić drugo mesto. Učestvovali su takmičari iz 7 zemalja. Lepe slike i lepe vesti sa Kopaonika i upravo ovom informacijom završavamo ovo peto, ovo nedeljno izdanje Hronike Okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program i naravno u Hronici se vidimo ponovo sledeće nedelje. Prijetan vikend, naravno mi ćemo i u dane vikenda pomno pratiti sve ono što se dešava u Pirotu i okolini. Prijetno.